Kaži. Kakvi zlatni deca, brate, decava naši. Samo da mi se živi. Nema I Boga. pametni, I sve, i sposobni, i milozljivi. Svoje žlivi. Mnogo ljubav. Darežljivi. Da. Što da im podaš, To je sve odmah će ti da. I kako trenirani, što lijepo. Evo, malo te gledče i čvarkate mi da onda. Neka mi se živi i zdravi, a hvala mu na Boga. Hvala mu na Boga. Ti po kolo mama сега, po jedniot ili po drugiot. Ja po ovoj te najdobre. Zlatni. Znate, tako ako snimate i prete, neka se. Čuti, te slušaj decata. Koji zlatni se deca? Da, zlatni deca, ušte te slušati. Evo.